Rekao tome iz godine u godinu dolaze nam novi ljubitelji ovoga sporta, to jeste vlasnici Bikovodaka. Najavljujemo i sretni dolazak u naš klub. Masim Zukić neka ide pobjeka svoga struju i relac po Zlatonju, tako kaže Mujo. Kubica jedine. Radionca. E, sada ćemo da gledamo. Zečo, od braće Šahman, Mehe i Huseina, Baba Roga, od Marka i sinova Bilogreviće, su areni. Ajde, mi treba ne prdi više, šta se gleda, kad se gleda, gleda, ne gleda, šta podjebaviš, gleda više. Kad se gleda, gleda, svaki ti komentar. Kaže malo prije da gospodine, sa svojim bratom i babom, Pajiće, Mehroj Hari i ovdje Savi Tazine, iduća godina, ne zaboravi, zapiši 12. i 8. Ramić i ključ, ponovo tradicija se vraća. Je bio rekao je Mujo, ovo je danas uvod za sve ono sutra što nas iščekuje i večeras. Večeras se na igralištu gore na ulasenju Zvijezde Granda. A sutra Vili, Muji, Hrvačića i Pirgo, porodice Mostić iz Visokog, Sudar Krajine, Ljubane, Majetića i Žuja od Jusića, Mrkonja Čamila Mutavčića i Bijeli Asima Osmanovića, Tubići dolaze i Hrnići, Tanasići i Radići opet, Dino Ramljak, Stipo Bilandžija, Vesna Industrija Bajra, Rađa, Selbača sa svojim Izotom iz Bugojna, Zdralonja, Acije, Batara, Bronzani, Majdan, Banja Luka. Česi Azri, šampionu Bugojna. Peran, od Pajića, Mehre i Brljaša od Karamatića. Armin Hrvačić sa Medeljom, Kuka, Neđada, Kozarca, Zječo Kasima, Šahmana. I golub braće Begić, Kuka Mivice Ladana i Bizom braće Tukić, Garo Koleta i Muhameda, Brnjo od Mitra, Zečo Dragana Pekeza i Zečo Dženisa Topalovića, Crni Ajdina i Huse i Zečo Jure Petrovića.
Ajde, baba Roga, ajde, zječo. Još jedno ne kažem, posle ovog para ići ćemo na polfinale teže kategorije, ali ovo borbe od sudara. Možemo li nagraditi još jednu ovu borbu, aplauz za publiku. Ima i baba Roga navijača i Zečo, ne sam nasilno i Zečo. Zečo, Zečo. Šahmani. Zečo, Zečo. Meho Hussein. Je li to? Bev, jeste, tako je. Čora vazime, bojte, vidio. Evo, braća Bilogrević, jedan od braća čestita, Mehi. Pozdravimo vlasnici, Mehu Šahmana i Husejna, braću. Jednim aplauzom je, mi idemo polufinale teške kategorije. Medalja od Galeta, Milana Galića, Žuja od Radića. Mujo je rekao prva subota naredne godine u 8. mjesecu, ali nedelja tradicija stara će biti dok smo god mi živi, tako je rekao Hajrudin Haseljiće. Donji Vaku Kutanja, prva nedelja u 8. mjesecu, iduće godine. Čekaju vas nova mjesta, nove bine, kaskade i ostalo. Za narednu godinu, ove godine je bilo dobro, naredne godine je još jače i bolje, tako poručuje Vjesna industrija Bajera, Donji Vakuf Kutanja. Subota, Vjesna industrija Bajera, nedelja, a Mujo u subotu, tako, prije na dan. Beži Meho, beži Meho. Od Muje smo selim onda u Kutanju, Donji Vakuf. Meho! Ja snimam, vola Meho. Malo šale, jedan. Može, deset, ne. Šuti, ja. Moramo malo, šta ćemo? Čestitam i tebi. Evo, sine, navaljače se. Neće, mu ja nije pio.